Dakle, zakon je u formi nacrta usvojen i uz glasove delegata Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Mi smo na predsjedništvu razmatrali taj zakon i dali vrlo precizno uputstva našim delegatima. Mi smatramo, naime, da ovaj zakon nije dobra osnova za izradu prijedloga zakona, ali također smatramo da ako nismo usvojili taj način, da vjerovatno nikad se ne bi ni pokrenulo. A smatramo da zakon koji je trenutno ipak nije pošten u odnosu na sve dijelove Federacije Bosne i Hercegovine i zbog toga je usvojen jednoglasno i zaključak koji su predložili delegacija Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine kojim se traže od vlade Federacije da u roku od 60 dana napravi sveobuhvatan zakon koji će primijeniti nove kriterije za raspodjelu sredstava, raspodjelu javnih prihoda, jer oni koji su bili u onom periodu kad je usvojen zakon o pripadnosti javnih prihoda su već i deplasirani i jako promijenjeni, zbog čega treba primijeniti sve one nove nekakve standarde i kriterije koje su mogu. Naravno, da postoji opasnost da vlada to ne radi, jer vlada se u načelu i ne bavi baš puno svojim poslom kada je u pitanju federalna vlada, zbog čega je SDP formirao svoju ekspertnu grupu u kojoj su ušli naši istaknuti ekonomisti, u kojoj su išli ušli ministri financija iz kantona Sarajeva, iz kantona Unsko-Sanskog i Tuzlanskog kao ljudi iz SDP-a, koji će u ovom narednom periodu raditi paralelno na pripremi novog teksta zakona, ukoliko vlada ne dođe sa svojim prijedlogom, da mi imamo spreman svoje.